vrace, ovde vrace ne možda. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se o sleže, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Molimo za svećenog episkopa i oca našeg Davida. Bratislava i za sam njegov dom. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Za ovaj grad, za milo život mir traže, spasenje, pogođenje, oproštaj grehova i napredovanje u dobru si žitelja ovog grada. Sve narode, krsteći u ime Otca.
Otca i Syna i Svetoga Ducha. Uče ti da držeš sve što sam vam zapovedio. I evo, ja sam sa vama u sve dane do svršetka veka. Amin. Oh.
treba biti čisti.